pozdravi iz Automoto Saveza Srbije. Neradni božićni dani u zemljama zapadne Evrope donose očekivani priliv većeg broja vozila na ulaznim terminalima naših graničnih prelaza. Najopterećeniji su iz pravca Mađarske i Hrvatske, ali je saobraćaj pojačan i na prelazima sa Bugarskom, Bosnom i Hercegovinom i Makedonijom. Na našim prelazima u funkciji su svi putnički terminali koji rade punim kapacitetom, a u cilju rasterećenja najfrekventnijih prelaza i bržeg protoka vozila za vreme praznika u dane vikenda, produženo je radno vreme pojedinih prelaza sa Mađarskom. Bajmok će do 14. januara raditi svakog vikenda od 7 do ponoći. Prelaz Rastina biće otvoren danas do ponoći i 5. i 7. januara, dok će prelaz Bački Vinogradi raditi svakog vikenda od 7 do 22 časa. Podsjećamo i na to da je do 31. januara prelaz Horgoš 2 otvoren 24 sata. Vreme čekanja i brzinu prolaska diktiraju mađarske vlasti. Zato i pored otvorenih svih naših terminala, gde su zadržavanja oko sat vremena, treba dodati i vreme koje se provodi na izlaznim mađarskim terminalima, a koje su zbog formiranja dužih kolona zadržavanja posljednjih dana duže od 2 sata. Slično i najfrekventnijim prelazima sa Hrvatskom, da je također vreme zadržavanja diktiraju hrvatske vlasti. Najopterećeniji je prelaz Batrovci, na kojem su u funkciji svi terminali, formirane su dugačke kolone vozila na izlazu iz Hrvatske, gde su zadržavanja nekoliko sata. Međuzona na ulasku u Srbiju dobrim delom je i popunjena, a zadržavanja se kreću oko sat vremena. Pojačan je saobraćaj i na ostalim prelazima sa ovom susednom zemljom, gde su zadržavanja kod Neština, Bačke Palanke i Ljube mogu biti i duže od 90 minuta. Saobraćaj je pojačan i na prelazu Gradina sa Bugarskom, kao i na prelazu Preševo sa Makedonijom, gde se čeka oko sat vremena. Na prelazima sa Bosnom i Hercegovinom i Crnom Gorom zadržavanja i danas mogu biti od 30 do 60 minuta. Saobraćaj je pojačan i na svim autoputevima i glavnim putnim pravcima, a usporenu vožnju donose deonice na kojima su započeti radovi. Do 31. decembra će se zbog radova na uređenju Senjskog useka na magistralnom putu posle Brodareva ka Crnoj Gori saobraćaj odvijati usporeno na izmeničnim propuštanjem vozila, ali bez potpunih obustava. U toku su radovi na obnovi magistralnog puta između Zlatibora i Borove glave, gde protok vozila reguliše semafor. Sličan način vožnje očekuje vozači na delu regionalnog puta između Kokinog Broda i Pribojske banje, gde se vrše radovi na mostovima Vraneša i Rutoši, a zbog kojih će u ponedeljak 25. decembra od 10 do 16 časova saobraćaj biti obustavljen i preusmeren preko Bistrice. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije spremno dočekuju praznike. Svi kanali za naplatu putarine su u funkciji, a povećan je broj dežurnih radnika na naplatnim stanicama na kojima ne očekuju zadržavanja. Na kraju podsjećamo da na našem sajtu ams.org.rs u najnovom izdanju digitalnog magazina Automotorevija namijenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Vozačima želimo srećan put!